U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, Gospod i Spasitelj naš Isus Hristos, budući među nama ljudima, stradajući za nas i vaskrsnuši treći dan po pismu, javljao se 40 dana svojim svetim učenicima i apostolima, potvrđujući i blagovešćujući da je On Spasitelj sveta, da je On Sin Boži, Mesija, Pomazanik, koji je ustao iz mrtvih, da bi svako od sinova ljudskih blagodaću Sina Božijeg bio večan i ustao sa njim da se nasladi u carstvu Oca njegovog i njegovog i Duha životvornoga. I upravo u tom događaju očekivanja carstva Božijega, Sin Božji ispunivši zemaljsku misiju, propovedajući dakle spasenje svakome čovjeku u svetu, odstupa od nas i vaznosi se Bogu i Ocu, vraća se od onoga od koga je bio uzet našega radi spasenja, po čijoj volji je i postao čovjek budući Bog, i šalje svetim učenicima i apostolima svojim božanskoga i životvornoga Duha, koji napasujući crkvu njegovu upravo do današnjega dana i do posljednjega dana postojanja istorije je tu da čuva crkvu i da ona bude istinski nosilac i svetog, svetoga Božijega obećanja. I zato mi ljudi, braćo i sestre, praznujemo ove događaje koji su evanđeljska istina, ne samo da bi se sećali njihovog historijskog konteksta, nego da bi oni u stvari bili deo naših života, jer mi moramo da se upodobimo slici Hristovog krštenja, Hristove misije, Hristovog stradanja, Hristovog vaskrsenja, naravno i Hristovog vaznesenja, da i mi budemo vazneti u drugome dolasku, da nas Gospod vaskrsnuši na svojom očevom i silom Duha Svetoga iz groba, pokaže sinovima i nasljednicima večnog obećanja. Zato praznik Svetoga Vaznesenja ima veliku i važnu ulogu u našem životu. To nisu dakle samo historijski događaji kojih se sećamo, nego na njih gledamo iz perspektive Carstva Božije. A Carstvo Božije je ono što će se svima nama dati, ukoliko mi, braćo i sestre, hoćemo i želimo da budemo njegovi nasljednici. I to je Božije obećanje, i zato je Hristos postao čovjek, i zato je Hristos stradao, i zato je vaskrsao i vazdao se Bogu Ocu, ispustio svetoga i životvornoga Duha svoga kao istinski pokrov na crkvu svoju, i sveti i životvorni Duh Gospodnji čuva u stvari sve nas do drugog Hristovog dolaska, da bi nas Hristos prineo Bogu Ocu. A do tada u svakoj svetoj liturgiji, kao i danas, mi upravo to isto činimo, sećajući se u ovoj sveštenoradnji Gospodnjega misionarskoga i pastirskoga delanja u svetu, njegove bogočovečanske misije, njegovog stradanja, njegovog vaskrsenja, njegovog vaznesenja. I njime upravo bivamo prineti Bogu Ocu, on nas, dakle, upodobljava sebi kroz telo svoj i krv svoju i prinosi nas Bogu Ocu. Zato u liturgiju za nas i naše spasenje upravo Hristos služi. On prestoji ovom svetom liturgijom, on je taj u čije ime se sabiramo, on je taj sa kime se sjedinjujemo, da bi on bio taj koji je sišao od Oca, upravo taj koji će nas da uzvede sobom ka Bogu Ocu. I zato vaznesenje Hristova na nebesa jeste slika i drugog Hristovog dolaska. Tako kako se vazne od nas, tako će se u slavi i sili i svetosti ispustiti među nas u drugom dolasku Gospodnjem, i crkva to sa radošću čeka, iščekujući i govoreći i neprestano kličući: dođi Gospode Isuse. I zato smo mi tu upravo da ovim sabranjem svete liturgije tvorimo zapovest njegovu i da budemo sačuvani u okrilju
Svete crkve njegove. I sem toga važno je da iz ovog liturgijskog blagodatnog izvora ocija je vode žive prenesemo u svoj svakodnevni život, u svoju okolinu, u svoju sredinu, od liturgije do liturgije, tako očekujući i drugi dolazak Hristov. Neka je Gospod sa svima nama, kao što je sa svojim svetim učenicima i apostolima, neka sveti i životvorni Duh Gospodnji, prebivajući u crkvi, bude taj koji će nas čuvati za drugi dolazak Gospodnji, a u ime Hristovo, čuvani Duhom Svetim, neka nas Bog Otac, kada bude posljednji dan i kada bude sud Hristov nad živima i mrtvima, prepozna kao svedoke Sina svoga i kroz njega neka usini i nas i neka je slava njemu i Sinu njegovom i životvornom Duhu njegovoj, Trojici jednosušnoj i nerazdeljivoj, Trojici sve spasavajućoj, Trojici Bogu našemu.